Svi vole ljeto, svi vole sunce, svi vole bronzani ten. Ipak, pretjerano izlaganje suncu vodi ka ozbiljnim zdravstvenim problemima. Tim problemima bavio se Meladetect projekat, financiran sredstvima Evropske unije, projekat prekogranične saradnje Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Hercegovine imao je za cilj podizanje svijesti i unaprijeđenje metoda za prevenciju i liječenje melanoma kože, sluznica i oka, uz prenos iskustava i dobre prakse u prekograničnom području. U okviru projekta dermatološka ambulanta opšte bolnice u Baru dobila je i novu savremenu opremu, dermatoskop za mapiranje cijelog tijela i UVB lampe po vudu, dok je oftalmološka ambulanta dobila indirektni oftalmoskop. Ono što smo iskustveno ranije sa ovom prizmom, sa drugim oftalmoskopima kao što su ove starije generacije, sada prikazuje kao na dlanu, barem kad se tiče očnog dna, sa korektnim uvećanjem, sa utiskom o kvalitetu tkiva ukoliko je sve urađeno po redu. Projekat prekogranične saradnje u kom je učestvovalo 5 partnera iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore uz širenje znanja služio je i za poboljšanje kvaliteta zdravlja i zdravstvenih usluga. Kako i ne bi kada je vodeći partner na tom projektu bio Institut za javno zdravlje grada Zadra, tamošnji univerzitet i Agencija za razvoj, dok je Bosnu i Hercegovinu predstavljao Medicinski fakultet Univerziteta u Mostaru, a Crnu Goru opšta bolnica Blažo Orlandić iz Bara. Mi kao ustanova iz Crne Gore bili smo odgovorni za akreditaciju i organizaciju što se tiče crnogorskog dijela i bili smo dužni da animiramo zdravstvene radnike da se u što većem broju odazovu. Sama činjenica da je po projektu bilo predviđeno da bude 25 zdravstvenih radnika obučeno, a mi smo uspjeli 142 zdravstvena radnika da edukujemo, govori o tome koliko smo premašili očekivanja i zadate ciljeve koje smo imali po projektu. Bogatstvo koje projekat prekogranične saradnje Meladetect ostavlja za sobom je uspostavljena mreža zdravstvenih stručnjaka u prekograničnom području, koji su krajnje otvoreni u smislu konsultacija, podele znanja, podele novosti i eventualno i upućivanja nekih pacijenata koji su eventualno za lečenje ili dokazani u smislu oboljevanja od melanoma ili nekog maligniteta oka, što je, priznaćete, više nego kolegijalno. Meladetect, uspješna priča o saradnji koja ne poznaje granice.